Hajde pevica, ovdje pevamo kolač, a ne u... Malo se pustite, vi ste malo vani da se može preći. Ostavite bedne pokaz, zovite se Slava se i uvek i vekove vekova. Amin. Ostavite bedne pokaz, zovite se stradanom rodu tvome, Stefane premudri, i sledio se delima carske roditelje tvoje, ukraste si ostavinu mnogim crkvama, ostao si veri svetih otaca naših, i ne prestani nas u njoj da ukrepljuješ, molitvama tvojim pred prestolom višnjega Boga. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vijeki vjekova. Amin. Zamoleo si svog vernog vojnika Stefana Visokog, Hriste Bože, i poslao si mu silu blagodati, da sazna tajne nebeske i da revnuje za slavu Tvoju, kojoj se i mi klanjamo i svagda te molimo. Pomiluj nas, Spasitelju, u carstvu Tvome. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospode, Ti svi sve reč Tvoje savrši naredio, zemlje proizde raznovrsne plodove, za upotrebu hranu naš Ti sačinio ta svi mladića, i da nije okrajeni semeni u Vavilonu bili svetlih lica od onih odnegoni rašti, sam su dobri car blagoslovi i semenova, sa raznih plodovima je sveti vene koji bude od njega sluge Tvoje, prijašte Bogoslovu Tvoju čast svetoga, Stefana Visokog, despota srpskoga i svete Evgenije, matere njegove, carice Milice, i u spomenu nekoj primišće bogočestvoj veri, ispuni blagi, Gospode, sve spasnosne molitve onima koji ovo spremiše, i spomenu vrše, i tajnost nasleđe veći Tvojim dobrima, mojte oprešte vateke naše borojice, Hrista Djeve Marije i svetoga Stefana, Visokog despota srpskoga i svete Evgenije, carice Milice, matere njegove, čiji spomen vršimo i svi sveti Tvoji, jer Ti blagosijaše od sveće sve Bog naš Tebe slovo uznosimo, sa bespočetnim Tvoje Otce i presvetim Tvojim Duhom, sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodu se pomolimo. Gospodi, pomiluj. Gospode Isuse Hriste, Boga naš, blagoslovi hleb i vino i pšenicu Duhom Tvojim svetim, jer si svet svagde sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospode Isuse Hriste, Boga blagoslovi hleb, vino i pšenicu svi Duhom Tvojim svetim, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Gospodи Isuse Hriste, Bože naš, blagoslovi ovaj hleb, pšenicu i vino Duhom Tvojim svetim, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Slavu i čast svetoga despota Stefana Srpskoga i prepodne matere naše Evgenije, prinosim Ti, Gospode, slavu žrtvu svojih nebesi i umi žrtveni. Amin. Slavu i čast svetoga despota Stefana, prinosim Gospodu Boga našeg. I pomeni se oni koliko spremiši, svagda sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Svjati mučenici, nedobre stradalčestvo vaše i vjenčavše sja, molite sja po Gospodu, pomilovati našim. Slava Tebi, Hriste Bože, apostolo, pohvalo, mučenikom radovanije i žrtvopovje Trojica, jedino sušnaja, Isaije likujeva i Ljevoševje, i rodi Sina Emanuila, Bogaže i čelovjeka, postog imja jemu, Jegože veličaj.
svojego despota Stefana, visokoga milostive, očisti množestva sogriješeni naši. I нині і присно, і во веки веков. Аминь. Молитвами Богородицы милостиве, очисти множество согрешений наших. Помилуй меня, Боже, по велице милости Твоей, по множеству щедрот Твоих очисти беззаконие мое. Днес благодать Святого Духа нас собра, И стизнемше крест мой глаголем. Благословен гряды Богимя Господне, осана Бог Pomiluj nas, Bože, po velikoj milosti svojej, molimo Ti se sliši i pomiluj. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ja se molimo za svjetejšeg patrijarha našega Porfirija i za sve u Hristu braću našu. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ja se molimo za današnje svečare, sluge Božje, Господи, помилуj, Ivica Igora, Господи, Vesna, Jovana, Đorđe, Veljko, Nikola, Luka, Gospodi, pomiluj. Jer si milostivi čovjek koji ljubi Bog i tebi slavu uznosimo, Otcu i Sinu i Svetome Duhu, sada i uvek ove vekova. Amin. Budi imja Gospodnje, blagosloveno, od nje i do vijeka. Budi imja Gospodnje, blagosloveno od ninje i do vijeka. Neka je blagosloveno ime Gospodnje, od sada i do veka. Slava Tebi, Hriste Bože, nadu naše, slava Tebi. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu i ninje i prisne u vijeki vjekov. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Hristos, istiniti Bog naš, molitvama preče svoje matere, Svetog Oca našeg Jovanu, Zlatovskog arhijepiskopa Carigradskoga, Svetoga despota Stefana Srpskoga i prepolne materi njegove Evgenije čistkom slajmom, sveti srpski prosvetlja i učitelja, Simjana Mirotočivostlja, Save, Arsenija Maksima, Vasilija, Petra Cetinskog i Petra Koriškoga, prepodobnih bogonosnih otaca naših, Ionikije, Devičkog tvorčestva, Prohra, Hristog Mirotočivoga, Svega Nikolaja Žičkog novojavljenog, cara Lazara Kostkog mučenika, blagovernog kralja Vladimira, blagovernog cara Uroša, blagovernog kralja Stefana, prepodobne matere naše Angeline i svi sveti nas pomiluje i spase kao blagi čovekoljubi. Amin. Molitvama sveti otaca naših Gospode Isuse Hriste Bože naš, pomiluj nas. Amin. Visoko prečasni i časni oci, gospodine predsjedniče, braćo i sestre, dragi domaćini, draga braći i sestre, evo radujemo se danas iznova i nanovo u ovom drevnom gradu svetoga despota Stefana Lazarevića, titora i osnivača ovoga svetoga manastira, koji pre više od 600 godina i više podiže ovu svetinju na ovom divnom mestu da ostane za spomen rodu srpskome i narodu srpskome, da se ovde moli, da ovde Boga priziva i da blagodareći Bogu i svetome despotu svako delo Božje započinje sa Božjom pomoću. No prošlo je vreme kada nije bilo tako.
A danas, evo slava Bogu, da možemo mirno i spokojno i s ljubavlju svih. I danas se radujemo što je predsjednik opštine došao da zajedno s nama podijeli ovu radost, da prerežemo slavski kolač i da se ovdje Bogu pomolimo da On svojom blagodaću i svojom ljubavlju, a posebno sveti despot, car i gospodar srpski, nama pošalje radost, pre svega radost življenja u Gospodu našem Isusu Hristu, našoj nadi, našem spasitelju, našem dobrotvoru, čovekoljubcu, onaj koji nas isceljuje i leči od svake bolesti, od svake tuge, od svake neduga. Da se opomenemo dela svetoga despota Stefana Srpskoga, velikoga Božijega ugodnika, vrlo pobožnoga cara i kralja, ali s druge strane i velikog borca i velikog viteza. U mnogim borbama i u svim borbama koje je vodio sveti despot je odnosio pobedu i tako proslavio srpske viteze širom sveta. Svugde gde je odlazio, on je pobeđivao, jer je zaista Boga u sebi imao i sa Bogom sve činio. Zato i nas opominje, braćo i sestre, da bez Boga ne možemo ništa činiti, da sa nadom na Boga živoga ustajemo i ležemo i dobra dela činimo, a onda će molitva svetitelja i Božijega ugodnika učiniti čudo, kao što i čini čudo, da mnoge leči i isceljuje i vraća zdravlje slabima i slepima i bolnima. I tako sveti despot 600 godina i više, braćo i sestre. I mi smo danas blagosloveni i blagodarni što na ovom mestu nastavljamo delo svetoga despota Stefana Srpskoga. Što nas je Bog sabrao i okupio da to delo, braćo i sestre, nastavimo. Ali nije dovoljno samo da posmatramo, već je potrebno da učinimo delo onoliko kolike su naše moći i naše snage, a Gospod i sveti despot, On će nam nadomestiti sve naše mane, sve naše slabosti, sve naše nedostatke, jer da nije tako, ne bismo mogli ni živeti na zemlji kao ljudi Božiji, kao narod Božiji. Zato su na nas ustali sa svih strana, zato što je srpski narod, verujući i čestit, ima Boga živoga u sebi. Vaskrslim Gospodom se naoružao i vaskrslim Gospodom živi. Zato nas neprijatelji Boga živoga i crkve mrze, ali Gospod kaže, ne bojte se malo stado, jer neprijatelj na kraju krajeva neće pobediti. Neće pobediti ako se mi budemo okupljali oko svetinje, braće i sestre, ne samo na dan slave, nego kad god imamo vremena, pa i da nešto učinimo, jer čineći dobro delo, mi zaslužujemo Carstvo nebesko. I to Carstvo nebesko bit će naš budući život. Sve ovo na zemlji ovdje je prolazno. Potrebno je da imamo za život, ali ne da to i prevaziđe našu brigu za spasenje. Ne samo milioni, avioni i kamioni, nego je potrebna i molitva. Pre svega molitva Bogu živome i svetome despotu, koji da nas je sabrao ovde i okupio, da mu blagodarimo, da blagodarimo svima vama, našim sveštenicima koji su došli danas ovde da zajedno se pomolimo svetome despotu i da zajedno proslavimo ovaj divan praznik sa našim domaćinima, nadam se i sa budućim domaćinima, i da nadalje i u buduće slavimo svetoga despota Stefana, da primamo njegov blagoslov i da njegovom molitvom se izbavljamo i isceljujemo
i da njegovom molitvom zaslužimo Carstvo nebesko. Neka je srećan i blagosloven praznik. Hvala svima koji ste došli, da nas Gospod okuplja ovde u ovoj svetinji, da ovde se spasavamo, braćo i sestre, duše svoje da lečimo i isceljujemo od neduga i pošadi ovoga sadašnjega sveta i da blagodareći svetom despotu Stefanu primamo sve ono što nam je potrebno za život večni, a onda i za život opšti i svako dobro i svaki Božji blagoslov neka bude sa svima vama u sve vekove vekova. Amin. Ali i običaj je pre nego što završimo službu Božiju da izaberemo nove domaćine. Mi znamo da je ovo veliki praznik i velika slava, braćo i sestre, i nije sramota da imamo i 2 i 3 i više domaćina kako bismo zajednički, lako i radosno mogli da pripremimo slavu i da ponovo se sledeće godine, ako Bog da, okupimo u zdravlju i veselju sa blagoslovom naše crkve, našega patrijarha i blagoslovom svetoga despota Stefana Srpskoga, čudotvorca, podvižnika i čoveka koji je u 14. i 15. veku, 15. veku bio svetilo roda srpskoga, srpske države i srpske crkve. I radost je i blagoslov slaviti svetoga despota Stefana, a posebno ovde u manastiru u svetinji, čim se blagoslov nadahnjujemo, braćo i sestre. Imamo ovde i veliku radost što smo ovde dobili ikonu svetoga Mardarija Srpskoga, prvoga episkopa Amerike, na tlu Amerike, koji je prvi otišao u Ameriku posle Prvog svetskog rata i tamo ustrojio crkvu Božju širom Amerike. I manastir Liberfield, u kome je i bio episkop i počivao dokle sve nisu otvorene njegove mošti u vreme kada se mošti svetoga Nikolaja, našega srpskoga, prenosile u Srbiju, prosijali su i mošti svetoga vladike našega srpskoga i amerikanskoga. I evo blagoslova danas ovde da se poklonimo, da celivamo ovu svetu ikonu i da prosimo blagoslov od naših svetitelja i Božijih ugodnika. I da ne duži mnogo, evo da izaberemo nove domaćine. Mogu i 2 i 3 i više. Eto. Ko nam je sve domaćin? A trojica sad. Prić. Ajde. Ko je? Ajde, Novače. Dobro. Ajde. Evo da čujemo samo još jednu reč o ovoj ikoni našoj. Pa samo da kažemo da su ovu ikonu uradili naši umetnici ovde iz Srbije, iz Valjeva, a mi smo je odneli do Amerike, do Čikaga, do Liverpoola i tamo je osveštena na moštima Svetog Mardarija. Doneli smo je sad u Srbiju, ona će ovde obići neke manastire, preko Crne Gore, preko Kajmakčalana, otići će na ostrvo Krf, sa Krfa na ostrvo Vido, gde su naša braća, naši preci ostavili svoje koske i posle toga sa Vida će otići na poklon gde će biti stalno izložena u crkvu Svetog Spiridona na Krf. Tako udruženje Sveti Java Justin Ćelijski je izradilo ovu ikonu i organizovalo put. 26. je ceremonija na Krfu i na ostrvu Vida, tako da ko može da se pridruži, bilo bi dobro da budemo što većem broju tamo i da
to uručimo naše braće. Hvala. 26. septembra. 26. septembra. Ajde. Možete samo malo. Tako, malo samo. Ne vidi. Tako. Sve to. Neću ti napušta. Ajde. Predsjednik. Pomaže Bog, braće i sestre. Evo na ovom svetom mjestu, manastiru Dnevnom, manastiru Svetog Georgija, aktitora našeg velikog svetog despota Stefana, koji je udostojio da ovaj manastir bude prvo njegovo zdanje koje radi u Beogradu i u Srbiji. Ovo je najstariji manastir u Beogradu koji potiče iz 15. veka. Tako da smo srećni i radosni što je nas Gospod udostojio da mi budemo ti koji ćemo da budemo temelj ovog manastira, da obnovimo ovu svetinju, da ova svetinja zablista svojim sjajem, da bude svetilo i da okuplja ovaj narod, da bude na spasenje svih nas, ovog naroda i naših pokolenja, koje su nama naši preci ostavili, da i mi ostavimo nešto našim potomcima, da i oni nas spominju. Da bi mi živjeli, oni moraju da nas spominju. Ako nas spominju, onda nećemo živjeti. Ako nas budu spominjali, bit ćemo živi sa svima njima. Evo sad bih vas molio, tu nam je naš dragi predsjednik Sale Čapljić, koji je došao na ovu dužnost, sve nas je obradovao i da će Gospod Bog uz Božju pomoć, uz pomoć nas svih, da obavlja ovu funkciju, ovu dužnost kako treba na spasenje svih nas. Pa bih te zamolio njega da par reči da na ovom mjestu. Hvala Milenko, pomaže Bog, braćo i sestre, velika mi je čast i zadovoljstvo da mogu da budem prisutan danas na slavi svetog despota Stefana Lazarevića, da je ovde u 15. veku manastir pravljen, da je rušen, da je obnavljan 1743. koliko se sjećam da je obnavljan, pa je opet rušen. Nadam se da će biti više manastira, više crkava, da će se graditi, da se deca i mi kao srpski narod molimo i radimo i pomažemo jedni drugima i da mržnju sklanjamo, da ne bude mržnje, da bude ljubavi i vere. Pozdravljam vam sve domaćine danas koji su me pozvali. Biće mi veliko zadovoljstvo da ja kao predsjednik opštine i moje rukovodstvo zajedno sa mnom pomažemo srpske crkve, manastire na našoj opštini, a ne samo na opštini, nego i u celoj zemlji. Hvala vam puno, braći i sestre, i molite se za zdravlje svih nas, vaših najbližih. Pomaže Bog. I sledio se delima carske roditelje tvoje, ukrasiš otadžbinu mnogim crkvama, ostao se veri svetih otaca naših i neprestani nas u njoj da okrepljuješ molitvama tvojim pred prestolom višnjega Boga. Slava Otcu i Sinu i Svjetomu Duhu i vijekova. Amin. Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Gospodi pomiluj, Oče blagoslovi. Blagoslovi i lepiće slugama svojim, jesi svet, sad je sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Ako Bog da sljedeće godine, evo ovako u boljem raspoloženju, sa više domaćina i sa više naših, sa mnogobrojnijim našim narodom proslavimo sljedeće godine i nadam se da će i Vladika doći, pa da sve ovo što smo započeli zajedno ovako guramo do kraja. Da grad Svetoga Despota zablista i da svi mi u njemu našim trudom doprinesemo da
to nikne, a ako nikne, to će biti naša plata na nebesima, braći i sestre. Ko da i tručić, kaže apostol Pavle, Gospod će mu nagraditi mnogostruko i višestruko. Tako da, ko može da pripomogne, mi ništa odavde nećemo odneti, ni u grob, ni drugde. A naša svetinja svedoči 600 i kusur godina delo Božije, na kome su se naši preci, mnogi ktitori i dobrotvori ugradili u ovu svetu. I da nije bilo toga, ne bismo se mi danas hvalili tako velikom obetnicom, kako kažu, i tako vekovnom istorijom. 600 godina nije mala istorija. A mi treba da stvorimo uslove da naši potomci, naša budućnost i naše srpstvo živi narednih 600 godina. Apostol Pavle nas opominje, dakle, koji daje, primit će mnogostruko i višestruko i 1000-struko. Za malo će ga Gospod nagraditi. Zato, braći i sestre, da se svi zajedno udružimo, da pomognemo, nadam se i sa našom lokalnom samoupravom i sa dobrim ljudima, da nam svetinja procveta, da dignemo novi hram Svetom Georgiju, koja je najvažnija stvar. Dakle, manastir Svetog Georgija, a osnivač i obnovitelj Sveti despot Stefan Srpski. Tek kad podignemo crkvu, onda ćemo imati blagoslov Božji. Ko može i ko želi, ne daje ko ima, nego daje onaj koji hoće. To je reč Božja, braćo i sestre. Da ne budemo samo oni koji čujemo, nego oni koji delo Božje tvorimo. Hvala vam svima što ste danas došli. Neka vas Gospod blagoslovi. Daj Bože da se ovde okupljamo u ovoj našoj drevnoj svetinji, da slavimo Boga i Svetoga Despota, a On svojom molitvom i svojim darom da nas blagosilja, da budemo zdravi, živi i blagosloveni, da nam se deca rađaju, da ih udavamo i ženimo i da svako ovde nađe svoje mesto i svoje dobro. Kako kaže apostol, blagosloven je Bog koji tvori čudo Božije, a čudo je u svakom čoveku. Ono čoveku koji ima Boga u srcu svome, u duši svojoj, on će dobro tvoriti. A to dobro će Bog da umnoži višestruko i mnogostruko, kako kaže, i 1000-struko. Nek ste živi, zdravi i blagosloveni, a Bog da se viđamo i nadalje i u buduće i dogodno. Amin, Gospodи, pomilуj, Gospodi, pomilуj, Gospodi, pomilуj, budu oče, blagoslovi. Hriste, Bože, blagoslovi ostatke, trpezi, množi svete obitelji u ovom isto gradu tome. Blagosloven Bog naš, koji ne skrani se na blagdajiću koji ljubljen, svakde sada i uvek i u vekove vekova. Amin. Na zdravlje i spasenje. Amin. Trebaš i dalje u Osiju Petrovića. Lično? Ne. Hop, čekaj. Reci mi kako zdravlje. Neka. Koje? Hop, čekaj. Dobro, drži se. Samo malo pete. I radi u medicinu.
Posle ćemo snimati tako, Hoće, ja ne sam, da su na tim terapijama Svetitelju sami, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi, tamo veci, tamo slava, gdje naš srpski spastir Sava, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte, da se srpska sva srca s tobom ujedine, sunce mira ljubavi, da nam svima sine, da živimo svi u slozi, Sveti Savo ti pomozi, počuj nas svom roda, srpskoga naroda. Čast mi je što se nalazim danas na ovom svetom mestu u ovoj velikoj svetinji, manastir Sveti Đorđe, kome je ktitor Sveti Stefan Despot Lazarević, čije ime danas proslavljamo i slavu slavimo. Velika mi je čast što sam domaćin slave i ove godine, bio sam i prošle i ove, i hteo bih da se zahvalim svim ljudima koji su danas došli da ispoštuju ovu svetinju, i želeo bih da poručim da ima više ovako svetlih primjera i da se svi kao pravoslavan narod, što se kaže Božji narod, udružimo, da se posvetimo duhovnosti, da se posvetimo pravim vrednostima, da tako i u tom duhu vaspitavamo i svoje najmlađe. Želim da se zahvalim ocu igumanu Joanikiju i želim da svim sveštenim licima na kompletnom doprinosu u kompletnoj organizaciji. Hvala vam u moje ime i u ime moje porodice. Bila mi je velika čast i zadovoljstvo da budem danas u ovoj svetinji deo ovih ljudi, deo pravoslave, deo duhovnosti i svih vrednosti koje delimo kao narod. Hvala. Dragi brate u Hristu Ivane, domaćinu današnje slave, neka vam Bog da zdravlje, neka vam Bog da sve beričetno i neka vam umnoži 5 na 5 u evanđelju da bude 10 i da umnožavamo srpstvo, da umnožavamo naše svetosavlje i naše pravoslavlje. Samo mi Srbi, ustavotvorni državni svetosavski narod, jer su nam stavili granice koje mi nismo ni hteli ni zaslužili. Pa zato kažem, draga braćo i sestre u Hristu, pravoslavni Srbi i Srpkinje, da podignemo svetosavlje, da podignemo srboljublje, da podignemo hristoljublje, da podignemo bratoljublje i svi jednim srpskim, svetosavskim, pravoslavnim srcem da kažemo u Gospodu i Svetome Savi, samo svim našim neprijateljima oko nas, mnogo ih je, samo do tog bedema, samo do tog kamena, drzneš li dalje, čučeš gromove, zemlja je ovo Srbina, a u zemlji Rusiji, gde 30 godina sam starešina crkve, ja govorim по-русски и говорю вером православным и добрым, мы победим.
Батюшка, кого нам надо побеждать на России? Мы победим грех, мы победим зло. И с верой православной восстановим православную Россию и православную Сербию. И будет хорошо нашему старшему русскому брату, будет хорошо и нам в Сербии. Било так 1000 лет, било, есть и будет. Да поможет нам Господь. Встань, русская и сербская земля. Будет хорошо нашему старшему русскому брату, будет хорошо и нам Сербии. Било так 1000 лет, било, есть и будет. Neka nam je Bog u pomoći i Sveti Sava i današnji praznik Svetoga Stefana. Amin, Bože, daj. Hvala oče na lepim rečima. Evo, oče. Šta da kažem, mi danas da zablagodarimo Bogu da na ovom divnom saboru da smo se okupili da proslavimo praznik Svetog despota Stefana, da nas Gospod zakrili njegovim molitvama, da blagodarimo svima koji se trudili, našim domaćinima i dobrotvorima i svima u rodu srpskome koji ovu svetinju poštuju i koji se ovdje trude, da im Gospod da zdravlja i blagoslova i napretka i da se ovdje okupljamo u ovoj našoj svetinji na mnoga je i na mnoga je ljeta. Eto, hvala vam, živi bili pjesni. Mnoga ljeta, na mnoga ljeta. Odlično. Sasvim si došao na mjesto. Kako da dižemo pravoslavlje? Svaka čast samo ovako. Dižemo pravoslavlje. I na svakom koraku ovako. Ustavotvorni državni svetosavski narod. Samo još. Podići ćemo, što je otac Ioniki danas rekao, podići ćemo crkvu Svetog Georgija. Bićemo u kontaktu. To, bravo. Za komalicu, osnezov lista, danas je praznik, danas se slavi Isusa Krista. Šarena jaja na stolu soje, u ispletenoj kavila vruća, svako naš će dobiti svoje, ostaće jedno naš čuvar kuća. Evo, on je mali domaćin. Pomaže Bog, draga braćo i sestre. Evo nalazimo se u manastiru Leštane koji je posvećen Svetom Georgiju, ali danas slavimo slavu Svetog Stefana Lazarevića i kao što smo vidjeli, sam iguman manastira, otac jeromonah Joanikije, pozvao je ovaj verni narod, blagočestivi, ko može da pomogne i sa prilozima da se izgradi ovde crkva uz blagoslov Božji i blagoslov našeg patrijarha, već sada upokojenog, nažalost, Irineja, kao i patrijarha Porfirija, i nadamo se da ćemo se svake godine za Svetog Đorđa 6. maja kao i danas 1. avgusta u narednih na mnoga ljeta sastajati ovde uz blagoslove Božje, u zdravlju, sreći i veselju.